nevjerovatno je loše šutirao za svoje mogućnosti. Prilika! Kakva šansa! Čaka, Rafael se kombinuje sa Traoreom. Spašava Tatomirović za kratko. Kakva golčina! Kim. Evo prilike, Okić! Nije to bio loš udarac. Sami Radovac, možda je ova divna pjesma dala krilo futbolerima Sarajeva. Dobar, Stojčev! Ajmo! 4-4, Stojčev! Stojče! Kakva prilika! Rekao sam, pojede sada kada naprije prekršaj, Velkovski! Velkovski na drugu stativu, gol! Ajmo Samire, idi Samire, sine! Velkovski traži prostor za udarac Krste! Jao! Za malo! Kako se kada staviš od Dejane, pokupi to! Je li moguće da je ovo proletilo? Može biti opasno, Stojčev šutira, ali preko gola! Da li je, mogu sam se nakon ovog gola, zaista mislim. Evo, i ranije, i prije isteka 45. minute, poštovani gledalci, gotovo je prvo poluvrijeme, spektakl na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase. Nakon prvih 45 minuta, Sarajevo, Borussia Mönchengladbach 1-2. Eno tamo Bilbao! Ovo je bilo dobro, novi korner. Odlična reakcija Puzigača, Velkovski će doći do te lopte. Idi Krste, idi bravo Krste! Bravo Krste, Duljević! Dva! Ajmo Karise! Teško je čuvati, divna lopta! Nova šansa! Situacija mora paziti. To je Korb, izgleda da je Korb prešao na ovu poziciju. Atraktivno izbacuje Bojan. Rafael, ovo je nezgodno, pa nevjerovatno! Ovo je opasno, kako se pušti samo u ovoj tranziciji Njemci. Johnson. Prolazi Johnson, otvorilo mu se, sve mu se otvorilo! Bravo! Kad je odbraniti svoj gol, a onda doći će prilika i za novi. Kakva golčina! Rafael! Pa je li moguće da se ovako... To će divno na desnu stranu za Arisa Duljevića, koji je ovdje 1-1 izuzetno opasan. Centar šut Duljevića za Velkovskog, pokušao atraktivno Makedonac. Trojica su krenuli na Miloša. Poslednji napad Sarajeva. Prejako za Džemu, šteta! Kraj utakmice, poštovani gledalci. Hrabro Sarajevo je izgubilo Borussia Mönchengladbach 2-3, ali lavovski su se borili divovi sa koševa i zaslužili aplauz kompletnog stadiona. Idemo sada na naše mjesto u TV studiju, a vi sa Inom Vesilović kolegicom poslušajte prve reakcije futbalera i stručnog štaba Sarajeva.